Prema izveštajima sa terena, Ukrajinci pripremaju novi ozbiljan napad na Kursku oblast uprkos ogromnim gubicima koje su pretrpeli, kako tvrde Rusi. Vojna komanda navodi da su od početka neprijateljstva u Kursku 6. avgusta oružane snage Ukrajine izgubile skoro 16.000 vojnika, 125 tenkova, 57 borbenih oklopnih vozila, 95 oklopnih borbenih vozila pešadije. Navode se brojke i o značajnim gubicima u artiljerijskim sistemima i raketnim bacačima. Ruski analitičari veruju da se Ukrajinci trenutno spremaju za skoru vojnu ofanzivu velikih razmera. U regionu Sumi nastavlja se kretanje ukrajinskih snaga, što ukazuje na potencijal za nove napade. Poslednjih sedmica pod lupom ukrajinskih obavešteno-izviđačkih struktura je Riljsk. Ovaj grad, sedište istoimenog distrikta, sa blizu 15.000 stanovnika, nalazi se na desnoj obali reke Sejm. Ukrajinci pokušavaju da promene zbivanja na frontu u Kurskoj oblasti, slanjem dodatnih jedinica, ne bili primorali rusku komandu da pošalje nove jedinice u region, sve u cilju smanjenja pritiska na drugim linijama fronta, u istočnoj Ukrajini i Donbasu. Selimo se u Donbas, gde se situacija oko Ugledara dramatično pogoršala posljednjih dana. Ukrajinski telegram kanali izveštavaju o napredovanju i konsolidaciji ruskih trupa u oblasti. Kako prenosi ukrajinski portal Deep State, ruske oružane snage pokušavaju da opkole grad, što stvara značajne probleme braniocima. Nema zvaničnih potvrda o borbama unutar samog Ugledara, ali obe strane potvrđuju da se vode velike borbe. Brojni izvori navode da su ruske jurišne grupe zauzele nekoliko položaja u Ugledaru, pošto su ukrajinske jedinice na ovim položajima desetkovane artiljerijom i borbenom avijacijom. Podsjetimo, Rusi su prošle nedelje napredovali u pravcu Bogojavljenke, čime su u suštini presekli poslednje puteve za snabdevanje ukrajinskog garnizona u Ugledaru. Tokom prethodnog dana ruske snage uspele su da zauzmu strateški važne položaje severno od reke Kaslagač. Ruske jedinice uspostavile su uporište u severnom delu Pavlovke, širina zone napredovanja na prostoru od rudnika Južnodombaska broj 3 do rudnika Južnodombaska broj 1 je oko 3,5 km. Šta se dešava u Zaporoškoj oblasti? Rusi su napali grad Zaporožje vazduhoplovnim bombama, izveštavaju ukrajinski izvori. U pitanju su FAB bombe sa kontrolisanim modulom planiranja i korekcije. Kako tvrde ruski izvori, ruski specijalisti uspeli su da povećaju domet upotrebe FAB-ova, pa se sada u pogođenom području nalazi i Zaporožje. Gradske vlasti potvrđuju napade, ali ne navode detalje, osim tradicionalnih izjava o uništavanju civilnih ciljeva. Prema podacima ruskih izvora, na meti su bili elektroenergetski sistemi. Uskoro treba očekivati i napade na mostove. To će biti signal da počinje ofanziva. Ukrajinci veruju da će se to dogoditi početkom 2025. Plan pobjede Ukrajine biće na stolu svih naših saveznika, objavio je Vladimir Zelenski na društvenoj mreži X. Ova jesen odlučuje budućnost rata, tvrdi Zelenski dodajući da će američki predsjednik Joseph Biden biti prvi koji će detaljno vidjeti ukrajinske predloge za okončanje rata sa Rusijom. Njegovo putovanje odvija se usred američke predsjedničke kampanje, podudara se sa Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija, zakazanom ove nedelje u Njorku. Očekuje se da će Zelenski ponovo pokušati da uveri Bajdena da dopusti Kijevu da napada ciljeve u Rusiji zapadnim oružjem dugog dometa. U međuvremenu Aleksandar Sirski izvestio je Zelenskog o kritičnoj situaciji za ukrajinske snage na istočnom frontu. Generalštab nije u stanju da ispravi situaciju, gubitak Ugledara, Kurahova, perspektive narednog meseca. Pokrovsk će u najboljem slučaju trajati do nove godine, navodi ukrajinski telegram kanal Resident. Sam Sirski potvrdio je da bez raketnih udara, duboko u Rusiju i mobilizacije ljudstva od 20 godina, ukrajinske snage nemaju nikakve šanse za pobedu.